Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o štetočinama u povrtarskoj proizvodnji. U Vojvodini usevi ranih kupusnjača nalaze se u fazi 9 i više razvijenih listova. Sada ćemo govoriti o kupusnoj sovici. Trenutno se na usevima kupusa mogu registrovati sveže položena jaja kupusne sovice. Jaja se nalaze u gomilicama na naličju lista. Štete pričinjavaju gusenice koje se u početku hrane listovima kupusa, izjedaju otvore nepravilnog oblika, a ne diraju glavne nerve. Starije gusenice se ubušuju u glavice, praveći u njima duže ili kraće hodnike. Napadnute glavice su izbušene i zaprljane ostacima hrane gusenica, pa nisu upotrebljive. Na usevima kupusa registrovano je prisustvo kupusne bele mušice na naličju lista. Prisutne su pojedinačne odrasle jedinke koje polažu jaja. Ta štetočina se poslednjih nekoliko godina redovno javlja na usevima kupusa i teško se suzbija. Veoma je važno na vreme uočiti njeno prisustvo i ne dozvoliti da dođe do prenamnožavanja. Sada ćemo govoriti o stanju usevima krompira. U Vojvodini mladi krompir je spreman za vađenje, a onaj koji je namenjen za kasniju proizvodnju je u fazi od 6 do 9 razvijenih listova. U usevima krompira registruje se prisustvo krompirove zlatice. Prisutne su odrasle jedinke i položena jaja na naličju listova. Najveće štete pričinjavaju larve koje se hrane listovima i za kratko vreme mogu naneti velike štete. Preporuka. Za sada se u usevima kupusa i krompira ne preporučuju mere zaštite. Tim sistema prognoze nastavlja praćenje tih štetnih organizama i obavestiće vas koji je pravi moment za preduzimanje mera zaštite. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu. Do tada, prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.